Na kongresu učestvuju vojni lekari iz Bugarske, Grčke, Rumunije, Turske i Srbije, koji će predstaviti oko 250 radova o dostignućima u različitim oblastima savremene medicine i razmeniti iskustva u lečenju pacijenata i organizaciji vojne medicine u regionu. Trodnevni skup o unapređenju vojno-medicinske saradnje regiona je otvorio ministar odbrane Dragan Šutanovac. Exactly that is, ladies and gentlemen, the greatest significance of the Balkan Military Medical Committee and this Congress. Namely, the importance of cooperation process in the region we belong to the path to European integrations is unquestionable, not only because of the progress of each single state, but for all of us together. Ministar Šutanovac istakao značaj kongresa za saradnju u regionu na putu ka evropskim integracijama, ne samo svake pojedinačne države, nego svih nas zajedno, kao i za unapređenje vojno-medicinske saradnje. Saradnja balkanskih zemalja na polju vojne medicine odvija se kroz rad komiteta koji su osnovali pre 17 godina Bugarska, Grčka, Rumunija i Turska, da bi članstvo kasnije prošireno bilo na Albaniju i Srbiju. Srbija je, zahvaljujući intenzivnoj vojnoj saradnji tokom poslednje dve godine, od zemlje kandidata i pridruženog člana Kongresa Balkanskog komiteta vojne medicine postala punopravni član ove regionalne inicijative.